tu su naravno tehnička znanja i komuniciranje u timu. A ovaj, osim toga, postoji veliku važnost pridajem produkcijskim sustavima. A sjećam se kad bih bio na faksu, čuo sam o toj riječi, to je bila više buzzword nego bilo što drugo, ali evo, stvarno dok nisam počeo raditi s tim svakim sustavom, nisam znao koliko je to stvarno ozbiljna stvar. Stvari koje mogu ovako odmah reći bi bilo, znači tehnologije, stvarno radimo sa različitim tehnologijama i stvarno ima jako puno mjesta za napredovanje, jako puno se može naučiti. Svakako raznovrsnost. Dakle, u ove 4 godine radio sam na više od 3 projekta. Na svakom se koristi drugi tehnološki stack. Data engineering kao dakle, cijeli taj data svijet je uvijek se sve nadovezuje jedno na drugo. Dosta je, kroz vrijeme se dosta lako prešaltati s jedne branše data u drugi. I evo, to je nešto što mi Olap omogućava i evo, mogu reći da sam zadovoljan s time. Cijela ta branša, remote work je jedan veliki benefit, plus to što možemo dolaziti u ured i uredu se družiti s ljudima, imamo kontakte i dalje, tako da to je jedan plus. Kultiviramo jednu uredsku atmosferu.